SNSD-ovci kao jedan poslanik srpskog kluba u salu su ušli nakratko i to kada se glasalo, a zeleni taster pritisnuli su samo za ratifikaciju 4 sporazuma u oblasti infrastrukture i energetske efikasnosti. Međutim, i tu problemi. Taman kad je došlo do glasanja, zakazala je elektronika. Opet je registrovan gospodin Radmanović kao suzdržan, glasao je za. Dakle, molim vas da uredimo ovo pitanje. Poslanici su protutnjali kroz dnevni red u manje od pola sata. Možda najjači utisak jeste očigledni raskorak na relaciji vlast-opozicija u Republici Srpskoj. Dok su mnogi očekivali da će SNSD u Sarajevo donijeti svoj prijedlog zakona o zloupotrebi pojma genocid, što je ranije pominjano kao uslov, pa tek onda ući u salu, desilo se suprotno. Dokument još nije spreman, ali zato nema ni učešća u radu. Za opozicionare iz Republike Srpske koji su došli u parlament, ali se na sjednici nisu pojavili, SNSD je kapitulirao. Niti smo mi odnekuda bili otišli, sad vraćamo, nego nastavljamo da slijedimo stavove nadležnih institucija iz Republike Srpske. Što se tiče budućeg našeg učešća i eventualnog odlučivanja, ono će biti u potpunosti usklađivano sa onim što je nama Narodna skupština rekla. U skladu sa interesima i oni koji su nas birali, interesima Republike Srpske iz koje dolazimo, ćemo procjenjivati za narednu i neke druge sjednice naše ponašanje, tako da to pitanje ostaje u potpunosti otvorenim. Dok većina opozicionih poslanika ostaje pri mišljenju da, kako kažu, pitanje zakona koji je nametnuo bivši visoki predstavnik mora biti rješeno, ima i onih koji smatraju da je pola godine uzalud protraćeno. Građanima se danas izvinjavaju. Mi smo dolazili za čitavo to vrijeme, mi smo redovno primali ogromne plate. Meni je lično neprijatno da nakon svega ovoga uđem na glavni ulaz u salu predstavničkog doma, ali sreća ima protipožarni tamo ulazi. Opozicija iz Republike Srpske ipak nagovještava mogući povratak u poslaničke klupe, a i vlasti opozicije iz Federacije Bosne i Hercegovine ovaj put na istoj strani. Oni koji su s ovo vrijeme blokirali rad zastupničkog doma i Doma naroda i danas su to učinili, osim u slučaju glasanja o svim tačkama dnevnog reda na kraju sjednice. Suština je podrška grantovima koji život znače, evo, i za manji BH entitet, i to je bio glavni razlog njihovog povratka. Nije se ništa promijenilo. Mi smo na kolegiju dobili obavještenje da zastupnici iz Republike Srpske nisu uradili domaći zadatak na koji se obavezali u Narodnoj skupštini, odnosno nisu napisali zakon. I da se ne mogu vratiti jer nema zakona. SNSD svoj prijedlog zakona najavljuje uskoro, a njegovo donošenje navode kao uslov za povratak u institucije. Još se ne zna hoće li taj prijedlog ići u paketu sa dopunom visokog predstavnika o zabrani negiranja genocida i hoće li dobiti podršku. Prema nekim najavama, još jedna sjednica trebalo bi da bude održana u februaru.